opštinom i sačekamo odobrenje tih sredstava. Vrednost projekta negde oko 2 miliona dinara policija. Imamo jedan saobraćajni sektor u okviru policijske ispostave, 7 saobraćajaca u sektora tu, tako da imaju... To je mlađih sastava. U sklopu svoje organizacije strukture. Idi još desno. Tako. Raportira vršilac dužnosti komandanta podporučnik Bojan Milinković. Gospodine ministre, vatrogasac Vasilac, vozač Slobodan Tešić. Gospodine ministre, vatrogasac Vasilac, Bojan Milanović. Dobar dan. Vatrogasac Vasilac, Ivan Žbaraš.